الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم ما بعد. Mi smo došli do 180. ajeta. Večeras ćemo nešto, kratko ćemo nešto progovoriti o ovom ajetu, pa ćemo išao tada narednog puta nastaviti da završimo ovaj ajet koji se tiče osijeta, u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: Kutiba alejkum idha hadara ahadakum al-mautu in taraka khayran al-wasiyatu lil-walidayni wal-aqrabina bil-ma'rufi haqqan 'ala al-muttaqin. Kada neko od vas bude na smrtnoj posteli, a ostavlja imetak, propisuje mu se ili vama se propisuje kao obaveza za one koji se Allaha boje da pravedno oporuku učine roditeljima i bližnjima, to je obaveza bogobojazni. Ovaj ajet tiče se oporuke osijeta. I ovo je najopširniji ajet koji spominje oporuku u Kur'anu. Imaju, osijet je spomenut u suri An-Nisa. Spomenut je na 4 mjesta. Spomenut je jedan put u 11. i spomenut je 3 put u 12. ajetu. I spomenut je u suri Al-Ma'ide, Hina al-Wasije. Međutim, nema ništa opširno kao što je došlo u ovome ajetu u suri Al-Bekare po pitanju oporuke. I ovaj ajet je objavljen prije ajeta o nasljednom pravu. A to će nam koristiti kasnije za jednu drugu činjenicu ili jedan drugi propis. Ovdje se kaže, spominje se riječ hajra. Hajri se spominje. Kutibe alejkum idha hadara ahadakum al-mautu in taraka khayra. Ko ostavi za sebe dobro. Ko ostavi za sebe dobro. Ovdje je dobro bez razilaženja među učenjacima i metak. Ova riječ hajren, hajr koji je spomenut, to je imetak. Allah ga naziva kako? Hajrom. I zato ne postoji u dini islamu dokaz, ili bolje kazati, ne znam da postoji dokaz u dini islamu koji spominje imetak u pogrednom kontekstu. Gdje god vam neko uzme ajet ili hadis, pa čak i izjav učenjak, i dokazuje njome kako je imetak nešto pogrdno, znaj da nije dobro razumio ni ajet, ni hadis, niti je shvatio riječ učenjaka. A ako neko zna nešto od toga, bilo bi dobro da nam kaže, jer ja zaista nisam nigdje naišao na dokaz koji osuđuje imetak općenito. Ako se osuđuje imetak i bogatstvo, onda se osuđuje čovjek koji ima taj imetak, a ne osuđuje se imetak kao imetak, jer je nazvan hajrom. Ne može biti nikako hajr nešto loše, ne može biti ta kontradiktornost. Pa imetak dobro.
kako je rekao poslanik sa osaname, divan je dobar imetak u ruci dobrog čovjeka. Pa je znači vezan imetak za šta? Za vlasnika. Ma ima dokaz. Ima dokaz. Kako ne? Kaže poslanik, sallallahu sallam, u hadisu, koga bliže Tirmizi, koji je vjerodostojan. Svaki umet ima svoje iskušenje, svoj fitnet, a iskušenje moga umeta je imetak. Mal, pare. Pa kako možete reći da nema dokaza? Kad ima šta? Dokaz. Zato što ko ima para, neka za što prije toga šta? Rješava. Jer ima veliko iskušenje u svome šta? U svome posjedu. Ma ne misli se na to. To je iskušenje. I žene su iskušenje ovome umetu. I muškarcima općenito, je li tako? I iskušenja ima mnogo. Međutim, poenta je u tome kako se ti postaviš prema tom iskušenju. Ili hadis, nisu dva gladna vuka ništa manje opasna po čovjeku u vjeru od njegovog nastojanja da stekne, ne znam, vlast, da stekne imetak. Kako to šlo od iskotir mizije. Kako dva gladna vuka kada uđu u stado, je li tako, šta ostane? Vuna. E tako i imetak i ugled ruše čovjeku u vjeru. Ma ruše onoga čiji imetak je ušao u njegovo šta? Srce. Pa imetak koji dolazi u ruku, ide iz ruke, on nije opasan. I on je hajr, on je dobro, nazvan Kur'anom. Tako. I na drugim mjestima doćemo do toga. Ali imetak koji klizne iz ruke u srce, e onda je problem. Ne može ga više iz srca šta? Pa nije imetak osuđen kao imetak, da ti neko, kad ti neko kaže, brate, obuzeo te dunjaluk. Ako misliš u smislu da čovjek ima dunjaluk u svojim rukama, pa da ga dijeli i da pomaže ljudima, nije ga obuzeo dunjaluk. I zato zuhd je vezan za čovjekovo srce, a nije vezan za njegovu ruku. Pa je Osman ibn Affan bio najveći zahid na zemlji, iako je imao para da dijeli, da opremi vojsku cijelu. A naćete čovjeka, nema ništa. A nije zahid. Zato što je gladan. Pa je imetak vezan za čovjeku šta? Za čovjeku ruku. Ako uđe u srce, to je problematično. I metkom se radi iz ruke u ruku. Ne smije preći tu granicu. I do tog momenta i metak je hajr. A ako pređe tu granicu, onda je šta? Onda je šar. Šar je i metak ili onaj kod koga je metak? Kod koga je šar? Vlasnika i metka. Opet se vraća na njega. Znači, nema argumenta i dokaza. Opet se vraćamo na prvo mišljenje. Nema i metka, nema dokaza da je šta i metak nešto loše. To nema. Nego samo je pitanje vezano za čovjeka. Zna li raspolagati tim imetkom ili šta? Ne zna raspolagati tim imetkom. Je li mu otvorio svoje srce ili mu je otvorio svoju ruku? Pa da, znači, bude vezan za čovjekovu ruku. A brojni su argumenti koji ukazuju da je imetak hajr. I najćemo, spomenut ćemo par ajeta u Kur'anu koji su došli u tom kontekst koji imetak nazivaju znači nečim što je dobro. Jer čovjek se ne može u dosta slučajeva njegova pokornost može mu biti uskraćena zbog toga što nema za osnovne svoje potrebe. Ma hadisi kudzija. Šejh Albani ocjenio vjerodostojno da je uzvišeni Allah rekao, kaže, nisam spustio imetak ni zbog čega, nego da mi ljudi uspostave namaz. Pa imetak spuštan da bi ti uspostavio šta? Namaz.
da bi napravio džamije, da bi mogli izgraditi džamije, da bi moglo opremiti džamije, da bi mogao otići do džamije, da bi mogao... Pa je imetak hajr. Međutim, ovdje se učenjaci razilaze koja je to količina imetka koja je nazvana hajrom. O kojoj se količini imetka konkretno ovdje radi. Pa kažu Alija i Ajša ibn Abbas da je to količina od 700 dinara, 700 zlatnika. Od 700 zlatnika. To kažu Hasan al-Basri i drugi da je to 1000 dinara. A Šabi kaže da je to između 500 i 1000 dinara. Da je to ta količina. Ali nije tačno precizirano ni Kur'anom, ni hadisom. Nego su to mišljenja, znači učenjaka. Koliko je to žutih i bijelih. Misli se na dinara i na šta? Na dirheme. Ali je redilo, kad je čuo da je napunjena Bejtul Mal, da je napunjen sa imetkom, pozvao je stanovnike Medine i sve podijelio ljudima. Kaže, o žuti, o bijeli, kaže, zavodite nekoga drugog, mene nećete. I sve podijelio ljudima i naredio da se Bejtul Mal očisti, da se vodom sapere i ušao i klanjao dva rekiata u njemu. Allahu te alam. 500 dinara je, 700 dinara je puno para ovdje po mišljenju koga? Ajše i Alije radijallahu te alam. 700. Dinar jedan, on, to je težina po našoj procjeni, ona je 4,25 grama zlata. Čistog zlata. 4,25 grama, to je dinar. A 2,97 grama srebra, to je dirhem. Pa je dirhem bio manji šta od dinara, shodno težini. Shodno vrijednosti svakako, ali shodno čega? Shodno težini. Pa kad bi izračunali koliko je to dinar? Para, 4,4. 160 marak. Marko, ako ne znate, to je dokaz protiv vas. Znači da se slabo kupuje zlato. Imaćete primjedbu. Ne, puno zlato, znači mora biti, znači čisto zlato. Ne se biti u njemu ništa pomiješano, tako 5% zlata, ostalo bakar. Mora biti čisto, znači zlato. U polugama. To je, ja ne znam koliko je s od onome što ja znam, da je to otprilike neki 160 do 170 dolara. Da bi bila vrijednost jednog dinara danas. U naše vrijeme. To nam koristi kad treba čovjek da da sedake pola dinara. Zašto zaje sedaka pola dinara? Zašto je čovjek dužan da uzeti sedaku pola dinara ako uradi jedan prijestup? U zakonu mimo Allaha kazat će amentu billah, la ilaha illallah. To je ko se zakune salatom i uzaom, kaže la ilaha illallah. To mu je dovoljno. Dobro. To ostaje za naredni put da potražite. Iako je hadis u vezi s tim, razilaženje je veliko oko ispravnosti hadisa, pa samim tim je oko hukma i propisa. Ali ima veliki broj učenjaka koji su prihvatili taj hadis i kažu da u najmanju ruku radi sigurnosti da bi trebao čovjek, ako učini taj prijestup, da bi trebao šta? Da da pola dinara. Pa to bi znači trebao dati koliko? 80, 90, ili tako se da, koliko već? Dolara. Trebao bi da znači sedake. A za razliku od dirhema, dirhem je jeftinije puno. Znaš to naše vrijeme?
Naše vrijeme je sada je konkretno, nego ni naše vrijeme, nego mislim trenutno, aktuelno stanje, srebra je da jako malo vrijedi srebro. A to se veže onda za jedno novo pitanje. A to je pitanje nisaba za zekijat. Jer nisab za zekijat je 85 grama čistog zlata, je 595 grama čistog srebra. Jedno od dvoje. I to je u vrijeme poslanika, u vrijeme poslanstva, to je bilo isto. Ja ovo, ja ovo. Međutim, danas 595 grama srebra nije ni blizu 85 grama zlata. Možda bi nisab u zlatu bio veći 10 puta nego u srebru. Mislimo da je nisab u srebru prije šta? Jer ako je srebro po pola marke gram, to bi bilo 300 maraka. Ili da je po marku, bit će 300 eura. 600 maraka je 600 maraka bi bilo ta količina nisab bi bio. A kada je zlato u pitanju, tada je nisab možda na 5-6 hiljada maraka, ne znam koliko je kod nas procijenjeno ovdje. Koliko? 6 hiljada maraka. Znači 10, je li tako, 10 puta je šta? Veći. Po čemu će ja sad računati nisab? Tu je vrat među islamskim učenjacima. Jedni kažu po zlatu, zato što je zlato fiksno, stabilno, ono manje varira. Drugi kažu ne po srebru, jer argumenti ukazuju na srebro. A treći kažu ni jedno ni drugo, nego kaže ono što je prva vrijednost što se napuni nisab, daješ po, nisab dok se napunio po prvoj vrijednosti, bilo zlato ili srebro s odnom variranju, ti si napunio šta? Nisab je dužan za daješ šta? Zekijati to kažu, to je korisnije za koga? Siroma. Uglavnom, ko ostavi šta? Dobro, ostavi za sebe imetak. Islamski učenjaci se razilaze po pitanju ove oporuke kada čovjek umre i ostavi za sebe imetak. Znači, da li treba činiti oporuku ili ne treba? Da li treba napisati oporuku prije smrti ili šta? Ne treba znači da zanoći čovjek bez šta? Oporuke. Tu je razilaženje, ali su prije toga se učenjaci složili da je obaveza čovjeku napisati oporuku ako ima kod sebe pohranjenu nečiju stvar, nekom ostavljena je mane da čuva, ili ima dug prema nekome, potraživanja, ima znači nešto što njegovi nasljednici ne znaju, da bi ih upoznao sa njegovom situacijom. Tada je dužan da napiše šta? Jer posle smrti dolazi jedan po jedan i kucaju na vrata, Boga mi kaže 100 dinara, 200 dinara, 300 dinara. Duga. Pa bi u tom slučaju bio dužan da napiše znači šta je, kakva potraživanja ima kod ljudi, to je sta većina islamskih učenjaka. Da čovjek upozna nekoga da ne umre, a on nije nikoga upoznao šta? S dugom, a kad umreš, nasljednik je plaho, ne boli glava za tvojim dugom. Jer tada svako gleda svoj udio, je li tako? Pa čovjek treba to znači ostaviti u oporuku da se zna da je nekom je dužan. To je stavio imama Malika i Šafi, Seurija i drugih učenjaka. Neki pravnici kažu ne, oporuka je vađib. Ona se mora, šta? Napisati. To je stav imama Zuhrija. Zuhrija i to je stav Ebu Miđleze. Rahimahullahu ta'ala. Zna neko koje, jeste čuli kaza Ebu Miđleze? Spomenuli smo ga ovdje u 108. predavanju. Ovo je 114. Ebu Miđlez al-Basri. Ime mu je Lahiq ibn Humeid, učenik Enesa ibn Malika i učenik ibn Omara. Basrija, poznati. Oni kažu da je oporuka vađib shodno šta kuranskom ajetu. Kutibe alejkum, propisuje vam se. Obavezni ste, znači da napišete tu oporuku. Dok Ebu Seur kaže
oporuka je vađib ako čovjek ima potraživanja kod ljudi, ima dug ili pohranju stvari, slično tome. Ono što su spomenuli, ono što od većine islamskih učenjaka. A kaže, ako toga nema, kaže, onda nije vađib da napiše oporuku. Ako želi, može je napisati. A ako ne želi, ne mora. Ostalo bi, znači, njemu to da je to njemu mubah ili nešto u tom smislu da napiše, ako želi, ako nema nikakvih potraživanja. Kaže Ibnul Munzir i kaže, i ovo je mišljenje lijepo. Kad kaže Ibnul Munzir ili drugi učenjac, ovo je mišljenje lijepo, to je njegova naznaka i šare tebi da on teži ka tom šta? Mišljenje. A Ibnul Munzir, kad nešto da bere, Ebu Bekrene i Saburi, Ibnul Munzir, to je braćo veliki učenjak. On je umro 318. hidžreske godine. Gotovo da ne postoji učenjak koji je poznavao razilaženja među učenjacima i njihove konsensuse kao što je znao ko? Ibnul Munzir. Tako kažu za njih imam Nevovi, tako kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije. Svi se vraćaju, koji su došli posle njega, svi se vraćaju na njega. Ibn Kudame u svom dijelu Mugni, on je osnova Ibn Munzir šta kaže. Tako imam Nevovi, El Međmua i drugi učenjaci. Svi se vraćaju na koga? Na Ibn Munzira. I zato oko Ibn Munzira je veliko svojatanje, čiji je on učenjak? Šafije, kažu, to je. Čisti šafije. On ima sve predispozicije da bude šafije. Naći neke hambelije, kažu, on je hambelije. A on se nije vezao posebno za jedan mezheb. Iako ima izjava neki koje bi mogle zaključiti da on šafije bio. Ima izjava. Ali ima njegova izjava u Hajde, vraćao sam tefsir. Ovo je možda za nekad, ponekad za nas bitnije od samog tefsira. Nije bitnije u smislu naučne materije, nego je bitnije u smislu što vezivati se za taj selep, za te imame, to je svjetlo za čovjeka. To je za njega hrana ovdje, na Dunjaluku. On kaže u svome dijelu Eleusat, ima dijelo štampano u 15 tomova. Sve spominje sa razilaženja i to s lancima prenosilaca šta su kazali ashabi, šta su kazali tabini, tabi tabini. Enciklopedija. Pa je to svoje dijelo što je imao 15 tomova koje zove Leosat, skratio ga na 5 tomova u dijelo koje zove Elišraf. Skratio, izbrisao lance prenosa, skratio ovako da kaže, znam ja da je ovo teško za neke, to je za njega puno. Evo tebi nešto iz prve ruke, ovako kratko, u 5 tomova. Ali kad čitate i Šraf, tu skraćenu knjigu, nađete u njoj mišljenja i riječi koje nemaju u Eusatu, u originalu. Jel u redu? Šta je bilo? Pa neki dijelo Eusata se izgubili. Nije to bilo nekada kao danas. Knjiga, neko ti je uveže, nekakve ovdje uvezi, radi sa njom šta hoćeš, bacaj je, knjiga uvijek ostaje kako jeste. Ako je dobar kvalitet knjige, teško ćeš je pocijepati i podarati čitanjem i gledanjem i prevrtanjem. Kod nje je bilo listovi složeni jedan na drugi i jedan list, dođe voda do njega. I mastilo se, dok se mastilo, znači dok dođe voda, to je završeno. Taj list je odmah za odstraniti. Od njega više nema koristi. Ovo da prenoći u vodi, možeš sutra ujutro sušiti ga i čitati. Nije bilo toga. I ja sam zato ubijeđen da su naši učenjaci imali samo hemijske koje mi kupujemo za marku. Ove najjeftinije, za pola marke što imaju kad uđete tamo u trgovini, imaju tako čaše za pola marke. Da su imali te hemijske, ja mislim da ne bi bilo nikako na zemlji druge literature osim naše, islamske. Da bi prekrili kuglu zemaljsku. Oni su morali pisati, znači, sa slovo, je li tako? S perom možete pisati jedno slovo ili dva. I opet mora šta? Ponovo slovo ili dva. Treba ti papira, dva šlepera da napišeš jednu knjigu, je li tako, koja je u nekoliko tomova.
Pa Ibn Munzir skratio knjigu i neki koji su čitali kažu nije ovo skraćena knjiga, Ibn Munzir, ovo se nešto razlikuje. Ma ne razlikuje se ništa, nego je izgubljeno nešto od originala. Pa je nama korisno bilo što Ibn Munzir šta? Skratio tu knjigu. Što Ibn Munzir skratio tu knjigu. Kao što Ibn Hibban ima svoj sahih. Ibn Hibban ima svoj sahih, napisao ga je, stavio u njega 5 osnovnih poglavlja i napisao je tako knjigu da niko u njoj ne može naći hadis osim dvojica. Prvi je koji ide iz početka i lista. Jednu po jednu i traži hadis. Gdje je rekao Omer ibn Khattab, kaže poslanik, innama al-a'malu binnijat. I ti ideš strancu po strancu i tražiš taj hadis. I drugi koji nauči njegov sahih na pamet. Kao da je rekao, nije ovo za svakoga. Ja sam ovo napisao, ko nije spreman, neka ne prilazi. Pa je onda došao Ibn Belban, Farisi, koji umro 739. hidžreske godine i sastavio, poredao taj njegov sahih po fikskim poglavljima. I od tada je sahih Ibn Hibana dobio pravu dimenziju među ljudima. Jer tada ga mogu koristiti, tada znam šta je taharet, šta je tako post, šta je zekijat, šta nije pomješano, nije izbrkano. Pa je taj poredak bio koristan, a s druge strane Sahih ibn Hibana danas nema u tom njegovom originalu, kakav je bio. Šta je bilo sa Ibn Munzirom? Kažu, Šafija, on je Šafija. A Ibn Munzir kaže u svom djelu Lausat, u prvom tomu, kada je govorio Safi o Mervi, kaže, wa'arada es-Šafi'iju ba'da ashabina. I kaže, Šafija je kazao suprotno nekim našim učenjacima. Pazite. Ibn Munzir šta kaže? Šafija je kazao suprotno nekim našim. Znači nisu šta? Nisu šafijski. Pa se iz toga zaključuje da on, je li tako? A imate isto njegovu izjavu u Ausatu u prvom tomu, kaže za imama Ahmeda, kaže وَقَالَ gajru Ahmede min ashabina i kaže, rekli su neki drugi naši učenjaci mimo Ahmeda. Rekli su neki naši učenjaci mimo imama Ahmeda. Šta se tu zaključuje? Ha? Da je Hanbelija bio. A ispravno da nije bio ni jedno ni drugo. Nije bio ni Šafi ni Hanbelija. Ispravno je da je Ibnul Munzir bio ehlul hadis. Da je bio hadijska škola. Poput Ibn Mubareka, poput imama Buharije, poput, znači, te plejade, čak i Šafija definitivno ulazi u to. Ehlul hadisu, da se razumijem, braću, svi učinjaci. Svi su oni pozivali na hadis. Ali ima jedna skupina koja je posebno posvetila se, znači, šta je došlo argumentu i dokazu, a Seuri njima slični. Pa Ibn Munzir odabirao mišljenja shodno dokazu. Ne prateći, znači mezheb, ne prateći šta. Ono što je došlo, znači, od učenjaka, nego vežući se, znači, za dokaze. Dobro. Kaže, šta kaže Ibn Munzir? I ovo je mišljenje lijepo. Čije mišljenje? A? Ebu Seura. Ebu Seur je rekao da se osijet pravi šta? Piše ako je čovjek dužan nekome, ako ima potraživanja nekakva, povjerenu stvari, sl. O tome. A ako nema toga, onda može napisati, a ne mora. Ako želi. Pa smo kazali, to bi ono što je stepen Mubaha ili tu negdje. Pa Ibn Munzir pohvali ovo mišljenje. Ibn Munzir je znači pohvalio ovo mišljenje rahimehullahu ta'ala. Kaže Ibn Munzir zato što uzvišen je Allah naredio, kaže da se emaneti vraćaju ljudima. Aludira tu na ajet u kome uzvišen je Allah kaže inna Allahe ya'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha o idha hakemtum bejne nasi en tahkumu bil adl. Allah vam naređuje da povjerene stvari vraćate šta njihovim vlasnicima, kada sudite među ljudima, sudite pravedno. Pa bi u tom slučaju bilo, jer čovjek je dužan se tako da vrati
emanet povjerenim, je li tako? I naš je poslanik za najveći uzor u tom, je li tako? I prije poslanstva je bio El Emin, onaj koji je, znači, bio povjerljivi i kod koga su ljudi ostavljali najvrijednije stvari, je li tako? Ti dobiješ milion dolara. Eto, da pretpostavim. I trebaš to ostaviti kod nekoga. Trebaš naći danas čovjeka da ostaviš to kod njega i kažeš vraćati se nakon 10 godina, molim te, sačuvajmo ovaj emanet. Jel da, ne bi mogao naći možda 20-30 ljudi, jel da? Tako, moramo biti optimisti. Znaju da li Huzejfe govorio, kaže, ovaj, da će, kaže, doće vrijeme kada će, da je poslanik rekao, kaže, doće vrijeme da će se govoriti, kaže, u tom i u tom mjestu je bio nekada čovjek povjerljiv. Bio je nekada čovjek povjerljiv. A poslanik je to samo imao pri sebi prije poslanstva, prije što nije znao, bio je, kako ga Kur'an opisao, uzvišen je Allah u Kur'anu, da je bio dal. Nije znao istinu. Želio je istinu, nije znao. Nije znao ništa. Nije znao šta je knjiga, ništa. Ma kunte tedri mel kitabu volel iman. Nisi znao ni šta je kitab, ni Kur'an, ni šta ima. Nisi ništa o tome znao. Ti nisi obožavao kipove, definitivno. Nisi hodao, prinosio njima žrtve. To definitivno. Međutim, nisi znao istinu. I ta se istina ne može dokući čime? Razum. Ali se ahlak može dokućiti čime? Razum. Čovjeku ne treba ovaj uputa da zna da je istina pohvalna, a da je laž ružna. Da je škrtost pogrdna, a da je darežljivost, ne znam, pohvala i slično tome. To zato čovjeku ne trebaju. To su norme koje Allah usadio u fitri čovjeka, samo što im Islam da posebnu šta dimenziju i formu, oblikuje ih. A u protivnom to svaki čovjek zna od sebe. Dobro. Mi smo kazali da nije dužno šta napraviti, napisati šta? Osijet. Da nije dužno napisati osijet. Dobro. Imamo hadis vjerodostojan u najvjerodostojnijim hadiskim zbirkama. Da je poslanik, to sam rekao hadis ibn Omara, kaže, nijedan musliman koji hoće nešto poručiti, ne bi trebao zanoćiti 2 noći, a u jednoj predaji 3 noći, a da nema pored njega oporuk. Kaže Ibn Omar, nakon što sam to čuo od poslanika, nikad više nisam zanoćio da pored mene nije bila šta? Oporuk. A da pored mene nije bila oporuk. Kaže Nehaj, umro je poslanik sa osaname i nije oporučio. Umro je Abu Bekr i oporučio, napisao poruku. Kaže, ko želi da napiše, može, ko ne želi, nije problematično, nije šta. Obavezan da to učini. Doćemo, naravno, ovaj hadis ukazuje na što, da bi trebala biti oporuka. Ali kroz daljni govor o ome, razumijet ćete znači smisao hadisa. Dobro. A ko ostavi metak? Nije ovdje spominuti metak, hajr. Nije spominje njegova količina, nego se spominje samo da je on dobro. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu وَمَا تُنْفِكُ مِنْ خَيْرِ i sve što udjelite od dobra. Pa je opet i metak nazvan kako? Dobro. I kaže uzvišeni Allah وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدِ opisujući čovjeka, kaže čovjek voli, pretjerano voli dobro. Dobro je ome ajet ko svi učenjaka i metak. Musa alejhi selam kada je napojio u Medjenu onim djevojkama dobrog Allahovog roba, da li je bio Šuajb ili nije bio Šuajb, pitanje je zasebno.
alejhisselam, pitanje je zasebno. Prije će biti da nije bio Šuajb. Međutim, mnogi kažu da je bio Šuajb. Kada je Musa alejhisselam napojio, fesaka lehuma fetevolla ila uzili fekale rabbi inni lima enzelte ilaje min hajrin fakirun. Kad je napojio, on je otišao jedan hlad i sjeo. Zalijepio se stomak za leđa. Ništa nema, gladan. Kaže, gospodaru moj, kaže, ja sam potreban bilo kakvog dobra koga mi daš. A šta je ovdje dobro? Imetak, bilo da je u hrani, bilo čemu da je, da mi bilo da preživim, da mogu, jel tako? Pa je Allah dao da je došla jedna od njih, jel tako? Pa da je bio tako da ga oženio. Tako ljudi se raduju kad mu dođe muško dijete. Iako svi kažu, ovaj muško je žensko sve, ali isto, nikakva razlika, Bože sačuvaj, a ovo bila. Ali kad dođe muško, tako onda je posebno. To se vidi na licima. Tako. Žensko jeste osmije, sve je lijepo. Kad dođe muško, tako to je osmije sa rumenilom. Tako. A sve kaže isto, je tako? A vidite ovu djevojku, ona je svome babi dovela poslanika zeta. Što misliš kako? Kakav je hajr imao ovaj dobri Allahov rob? Još našto ako nije bio poslanik. Dajde da poslaniku bude zet, poslanik može proći, ali razumljivo je, svatljivo. Ali običnom čovjeku i da tebi zet bude poslanik, pa nisi mogao, ti na zemlji nisi mogao veći hajr od nikako. Koji je to na zemlji veći hajr od toga da svoje dijete udaš za poslanika? Pa čovjek ne zna šta je dobro po njega. Nego treba zadovoljiti onim što mu uzvišeni Allah dao. Bilo muška, bila ženska djeca. Bitno je da bude Allahu pokorno i da hodi Allahom stazom na ovoj zemlji. Dobro. I zato uzmete se pravilo u Kur'anu, gdje god se spomene hajr u pitanjima osijeta i u pitanjima davanja, ataja, nešto davanje, bilo čega u bilo kom obliku, hajr se to odnosi na šta? Na imetak. Hajr se odnosi na imetak. A Ebu Bekr je oporučio petinu iz svoga imetka. Podijeli se imetak kome? Nasljednicima i ono poruči koliko? Petinu da se podijeli u... Jer to je, braći, uzvišeni Allah dozvolio čovjeku da na kraju svoga života, kada je gotovo, prestaje sve, da tu zadnje gdje hvataš te sevape, je, ako nema čovjek dobro, jer nakon nije ostavio nešto iza sebe od tih trajnih sadaka, jel, tekućih sadaka trajnih, ili od znanja da se ljudi služe, ne znam, od dobrog djeteta koje mu dovi, je da daje u tom momentu trećinu da oporuči. I od hajra velikog što ga definitivno snađe, osim ako je zabadio se sa dunjalukom, a to je dženaza. Tako. A Omer je oporučio četvrtinu. Ali ja govorim da oporučim petinu draže mi nego četvrtinu. A kaže četvrtina mi je draže nego trećina da oporučim. I zabilježi Ibn Abi Šejbe u svojem Sannefu da je Ibn Abi Mulejka od Ajše da joj je rekao, ako autor kaže da zabilježi Ibn Abi Šejbe, da je Ibn Abi Mulejka, to je ashab, da je rekao Ajši da ima imetak pa želi da oporuči. Ali u Musannefu što je došlo u originalu jeste da je čovjek jedan upitao. Nije on upitao, iako to ne menja propis. Međutim, u Musannefu stoji Ibn Abi Šejbe da je čovjek upitao jedan Ajšu, kaže, ja imam nešto imetka, kaže, pa sam htio, kaže, da oporučim iz tog imetka nešto. Kaže, koliko imaš imetka? Kaže, imam 3000. 3000 dinara, ako su dinari, to je puno para. Tako. Kaže mu, Ajša, koliko imaš djece? Kaže, imam 4.
Kaže uzvišeni Allah, kaže in tereke hajra, ako ostavi, kaže i metka. Ništa to nije, kaže, što si ti ostavio. Daj to, kaže, svoje djeci. Postoji mogućnost da je, da se ovdje radi o čemu? O dirhemima. Zato što smo prethodno spomenuli od Ajše, znači, rivajet koji se ne bi onda slagao nikako sa ovim. Ne bi se slagao, znači, sa ovim da se radi o 3000 dinara. Uglavnom, kaže, ostavi to svojim. Džumhur učenjaka, većina islamskih pravnika kaže, ne smije čovjek oporučiti više od trećine. Ne smiješ oporučiti više šta od trećine imetka. Pazite, ovdje nema nikakve veze to. Ovaj te sluša, ovaj te ne sluša, ovaj ovakav, ovaj haram baša. Nekakav. Čovjek ima svoje pravo koje mu je Allah odredio imetku. A zna se kad to njegovo pravo, kad ga gubi. A to tvoj osjećaj, tvoje emocije, da jedan te bolje sluša, drugi te slabije sluša, pa bi ti jednom dao više, drugom, to nema udjela. Emocije kad uđu u propise, to vam je mina. Imaju propisi i po propisima treba postupati. Većina učenjaka kažu može dati samo trećinu iz svoga imetka. Imam Ebu Hanife kaže može dati i više. Može dati više iz svoga imetka u slučaju ako nema nasljednika. Nikako. Može oporučiti šta? Cijeli imetak. Dobro, Ebu Hanife. Rahimek Allah. Kako si ti mogao reći da se oporuči cijeli imetak kad se u hadisu kaže trećina? Doćemo do hadisa. Kaže Ebu Hanife, pa poslanik je rekao, vi znate, ima hadis od Sada, ibn Abi Waqqasa radijallahu ta'ala anhu, da se razbolio u Mekki. Pa je došao poslanik da ga obiđe. A on kaže, ja prezirao sam, kaže, da se razbolio u Mekki, da umrem u Mekki. Pa ja sam Mekku napustio radijallahu. Nisu htjeli, ba, sahabi su se uvijek bojali da ne umru u Mekki. Iako je Mekka bolja od Medine, ali će se muhađiru mjeriti od mjesta odakle učinio hidžru, tamo gdje je otišao za nagradu. U muhađirlu gdje je otišao. Pa se ni poslanik nije htio vratiti u Meku. Iako mu je bila draža od Medine, definitivno. Pa je rekao, sad, kaže, Allahu poslaniče, ja, kaže, imam puno imetka, imam, kaže, samo jedno žensko dijete. Mogu li ja, kaže, oporučiti pola imetka? Ne može. Mogu li to? Ne može. Mogu li trećinu? Kaže, možeš trećinu, a i trećina je puno. Znači, to je maksimum, jeste puno, ali do te granice prošlo bi. Potom mu je rekao poslanik, Sadu, kaže, da ostaviš svoje nasljednike bogate, bolje je, kaže, nego da pružaju ruke i traže od ljudi. Jer nije, braće, od fika da ti svoju djecu ostaviš da nemaju, a da udjeliš tuđoj. Ti izdužaš da počneš od svojih. Pa kaže, da ostaviš svoje nasljednike bogatim, to je bolje, kaže, nego da od ljudi traže. Kaže Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala, ovdje se spominje da je bolje da ostaviš svoje nasljednike bogate. A ako nemaš nasljednika, šta je onda? Dijeli metak. Pa se opet Ebu Hanife pozvao na šta? Na hadis. Pozvao se na hadis, rahimehullahu ta'ala. Naravno, ovdje je razilaženje. Gdje je razilaženje ovdje među učenjacima? Razilaženje je da li je Bejtul Mal, da li polaže Bejtul Mal pravo na nasljedstvo ili je Bejtul Mal samo institucija koja čuva imetak. Je li u redu? Nema čovjek djece, nema nikoga od nasljednika. Kud njegov imetak ide? Kud će se podijeliti? Hoće li se podijeliti daljnoj rodbini ili ide u Bejtul Mal? Ili po drugom mišljenju, ovo je svoj imetku, da li ide za koristi muslimana i tako dalje. Razilaženje među učenjacima. I shodno tom razilaženju je ovdje, znači ovo što imam Ebu Hanife rekao, rahimehullahu, ta'ala. A čovjek koji ima nasljednike, učenjaci složni da ne može dati više od koliko? Od trećine. Ne može dati više od trećine.
način. Autor je spomenuo predanje od Amra ibn Lasa radijallahu anhu da je pred smrt pozvao svoga sina Abdullaha, ashaba radijallahu anhu. Pa mu je rekao, kaže, sine, kaže, ja bi da oporučim. Babo, kaže, pi, govori, a evo ima čata koji piše. Pa je babo rekao, oporučio je, kaže mu Abdullah, kaže, babo, vidim, kaže, da si udjelio i svoj moj metak. Sve si to što ima, sve što je to bilo u dvorištu, sve je to, jel tako, otišlo. To su bila sahabi, subhanallah, želi hajri, želi dobro. Jer tu je najveća prilika da se približi svome gospodaru. Najveća iskrenost je upravo u tim momentima. Uporedite to sa specijalcem koji na smrtnoj posteli, znate šta uradi? Kaže riječ kufra namjerno. Kufru čini da ga žena ne bi naslijedila. Jer neće naslijediti koga? Nemuslimana. I ona je njemu, je li tako, ona je njega kroz život, je ona njega, je li tako, On je imao razne situacije sa njom i nestoge i probleme i tako dalje. I on sad treba da se osveti. Šta uradi? Na smrtnoj posteli kaže riječ kufra, kaže, jesi čula? Prisutni, jeste čuli? Da ona ne bi dobila šta? Imetak. Kažemo, to je batil. To što si izgovorio, batil, to je tebi, s otim ideš u kabur pre svoga gospodara, mjesto na smrtnoj posteli, da gledaš da se iman poveća i da uradiš kakav hajr i da zastekneš Allahu milost i da se pokaješ u tim momentima kada je za tebe pokajanje najbitnije, ti su činio reći kufra da ona ne bi šta dobila. Ne. Ona dobiva nasljedstvo, a ti svome gospodaru time što si izgovorio i svakom pripada ono što mu pripada. Tako. Ashabi, pogledajte kaže, sebi podijelio. Kaže, babo, dao si i moj svoj metak. Kaže, hajde pozovi, kaže, ostalu braću, pa da vidimo šta oni kažu. Da vidimo šta oni kažu. Doćemo do toga, znači, do tog dozvola, tog izuna koji biva od ostalih nasljednika. To je, i naravno, čovjek ima pravo po jednoglasnom mišljenju učenjaka da promijeni osijet. Rekao je, postoje moje smrti, dajte trećinu imetka, to je 30.000 maraka, primjer radi. 10.000 dajte tu, 10.000 tu, 10.000 tu i to je oporuka. Ima pravo da je promijeni za život i da odustane od oporuke i da zamijeni, da izmijeni, da to poništi u potpunosti, da cifre poveća, smanji. Ima pravo da radi šta želi. Jer on to nije šta? Nije on dao nešto pa traži šta? Nazad, što je zabranjeno. To je bila ideja. On kao da rekao, ovo je moja želja. I on tu svoju želju promijenio. Nikakav problem nije. Tako. Samo naravno što ne treba da daje ljudima lažne nade te, jel tako? Pa da je onda, tako, kažeš nekome, ovome čovjek napraviti kuću, i on ode i kupi sebi parcelu zemljište, tako, pozajmi, eto, očekuje kuću, a ovaj promijenio šta? Mišljenje. To ne bi trebalo znači da bude u protivnom. Čovjek ima pravo da promijeni svoju oporuku. Dobro. Imamo mi ovdje sad oporuku. Znači moramo pisati oporuku. Naravno, ja vjerujem da veliki broj vas ovdje, nas bolje kazati, ja sa vama, ne pišemo tu oporuku. Jel' tako? Možda su neki napisali, a vjerujem da većina nije. Spavamo, ne pišemo oporuku, a ovdje se kaže ne trebaš čak da zanoćiš šta, ni dvije ili tri noći, da nema oporuka, da nije pod jastukom. Kod tebe oporuka. Naravno, poslije ovoga došli su ajeti koji govore o nasljednom pravu. I ti ajeti o nasljednom pravu i podjeli imovine među nasljednicima su dokinuli ovaj ajet. I ovaj ajet je stavljen u globalu van snage. Došli su ajeti koji govore o čemu? Ajeti koji govore o nasljednom, znači pravu. I došlo je drugo nešto. Došao je hadis Ebu Umame, koga bilježi Tirmizi, koga ocjenjuje vjerodostojnim, da je poslanik rekao, kaže,
inna Allaha a'ta kulli dhi haqqin haqqahu la wasiyata li waris. Kaže čovjek, kaže poslanik sa Allah je dao svakome ko zaslužuje nešto, dao mu je, kaže, njegovo pravo. Nema oporuke nasljedniku. Nema oporuke kome? Nasljedniku. Znači, ne možeš oporučiti ništa kome? Nasljedniku. A šta znači hadis nema oporuke nasljedniku? Ovaj hadis znači nasljednici imaju šta? Tačno određeno koliko dobivaju. Žena umrla, muž ostoji za nje. Muž može dobiti ja polovinu, ja četvrtinu. Ne može izaći iz toga nikako. Nema treće opcije. Da sjedi i preračunava računa, kako god ja dobija polovinu, njenog imetka ja četvrtinu. Ovisno ima li ona djece sa njim ili sa drugim čovjekom. A muž iza žene dobiva četvrtinu ili... Muž iza žene dobiva ja polovinu, ja četvrtinu, ovisno imali dijete sa njom ili sa drugom, ovisno imali ona dijete, djece sa njim ili sa drugim čovjekom, da bi njima nešto pripalo, a ona iza njega može dobiti ja četvrtinu, ja osminu. Je tako? Ovisno imali on djecu ili ne, sa kojeg od strane je bilo. Pa ako imaju djecu, onda biva mužu četvrtina, a ženi šta? Osmina, a ako nemaju djece, mužu biva polovina, a ženi biva koliko? Četvrtina. I nije bitno da li su djeca sa tim bračnim drugom ili su šta sa drugim. Dobro, muž umro, ima žena, dobiva, muž umro, ima sina. Koliko ženi pripada? Osmina. Umro muž, nema sina. Četvrtina. Dobro. Ima čovjek umro, nema ništa, nego četiri žene. Jedno je četvrtina, drugo je četvrtina, i šta? I četiri, kaj je taman potaman, naš četiri. Ne, njih četiri učestvuju u četvrtini. Njih četiri učestvuju gdje u? Četvrtini. Ima određeno, e sad u redu, ima određeno koliko pripada muškom, koliko pripada žensko djete, kome šta pripada. I sada ti dođeš i tom djetetu kome je Kur'anom određeno, jer od rijetkih propisa koji su podrobno pojašnjeni Kur'anom je nasljedno pravo, više nego hadisima. Hadisima imaju određene finese, međutim, globalno nasljedno pravo, da kažemo 90% je pojašnjeno Kur'anom. I ti sada nakon toga oporučuješ njemu nešto. On ima svoje. Podijeli on među djecom i ostala je trećina da se podijeli šta u? Hajr. I on kaže sad u redu. I daje iz imetka šta? Oporučuje nekome koje da dobije više. To je nasljednik. Da dobije više. Jer on može dobiti više iz imetka samo ako ostali nasljednici to šta? Odobre. Ako se slože. To je po jednom mišljenju. Kod džumura je to, kod Hanefija i kod Šafija i kod Hanbelija. Malikije kažu taj vasijet je ostao i batil. Kad bi takav vasijet napisao, kaže on je batil jer on je dao nekome nešto što mu ne pripada. Ali kod džumura kažu ako bi dozvolili ovi i pristale, onda bi šta? Onda bi imao pravo da on dobije šta? Više. Međutim, ovdje ima jedna bitna klauzula. A to je da pristanak ovih ostalih nasljednika nije vezan za njihov život. Babo i svi upozvao, ej, momci, slušajte, ja sam odlučio da ome našem Muhammedu malom
da on dobije najviše, on je, vi svi imate više od njega i tako dalje, on će dobiti više od vas. Slažete se? Slažemo, babo se. To njihovo slaganje, ništa. Nikakve vrijednost nema. Moraju se složiti nakon smrti. Pazite, ovo nema nigdje nego dini slavu. Ovi propisi, ovo nema nigdje, nego samo kod nas, ali bojim se da mi ponekad ne znamo šta imamo. Ovaj će pred babom kazati, pa babo, naravno, slažem se, pa van razumno, kako će pred babom, zbog, ne znam, tamo nekakve parcele ili nekakvog potoka ili šume, da se, ne, slažem se. Je li njegovo mišljenje tu mjerodavno kao mišljenje nakon toga kada babo umre i to se podijeli i on to dobije i onda treba da ga se odrekne? No, može biti isto nikako. To može biti isto nikako. Pa se gleda da li su se oni složili nakon šta? Smrti ovoga roditelja ili ko je već oporučio, nije bitno. Pa ako se nakon smrti slože, što je pohvalno i lijepo da oni izuđu u susret svome roditelju, to je odlično, to je mjerodavno. Ali ako oni nakon smrti kaže, ako jedan od njih kaže, Boga mi, ja nisam rahat nikako. Kad on vidi, tako kakva je parcela izmakla ispred očiju, kaže, ja nisam rahat. Njemu se nadomjesti njegov dio. Ovi drugi imaju pravo da se šta? Da se slože, da se odreknu. Ali njemu, ako je uskraćeno nešto od njegovog imet, on ima pravo da traži da mu se vrati, iako je pred babom kazao šta? Slažem se. To je njegov hak. Jer kad babo ode, tako, kada to nema više babe, ne više se reći crventi, tako, ni pred kim, onda je to drugačije. Pa je ta podjela, znači, došla precizna tako da se nikome ne pravda, nego da bude, ako daje šta iz srca, nikoga nema tu, iznad neko da gleda i da kaže, dobro, sine, nek sam čuo, to od tebe nije problematično. Neka je to babo doživio i čuo, nije problem, jel tako? I hoće li biti halal, neće li biti halal, sad on razmišlja, ne, nego nakon smrti, ako pristane, oni ako pristane nakon smrti, znači daje se u protivnom, nema oporuke. A da ne govorim oni učenjaci koji kažu da je batil oporuka. Kažu, sve kako, ništa to oporuka, kao da nema je to, ništa, to se poništi. Dakle, kod Malikije. Malikije to kažu, rahimahumullahu ta'ala. Došlo kod Buharije u Sahihu i kod Muslima također. Od Talha ibn Mutarrifa kaže, pitao sam Abdullaha ibn Ebi Aufa. Kaže, je li poslanik sa osanem napisao oporuku? Kaže, nije. Pa kaže, kako je onda ljudima propisana oporuka? Kako znaju kako će? Kaže, oporučujem je Allahovu knjigu. Odgovor ashaba. Jednostavno, znači, a šta je tu Allahovi knjizi? Ko će mi kazati? Kako sam to osjetio? Nasljedno pravo. Pa uporučio Allahovu knjigu, na Allahovu knjizi imate kako će. Nije to tvoja briga. Tvoja nije briga kad ti umreš kako će, ja rabbi, kako će svoj imetak. Tvoja je briga onu trećinu ako želiš da podijeliš. Nego me to podijeli. Ostalo nije tvoja briga. Jer nasljedno pravo biva poslije čega? Poslije smrti. To je nasljedno pravo. A prije smrti kad neko djeluje, to više nije nasljedno pravo. To je podjela, to su pokloni. To je onda potpuno drugi propisi, drugačija podjela i hoće li imati muška djeca više nego ženska, to je sve onda upitno. Jer to nije više nasljedno pravo, to je sad šta? Poklon, hedija. I zato čovjek kada umire, tebi je bitno da svoju trećinu, ako želiš tu trećinu imetka da daš, a ostalo da kažeš momcima, bojte se Allaha, i odite kod nekoga da vam podijeli, ko zna podijeliti imetak, to je tvoje. Kaže, oporučujem je Allahovu knjigu. Znači, jer oni nasljeđuju, htio ba, šta? Jer kako došlo u hadisu, tako od Buharije, kaže, dok ne dođe duša do ključnih gostiju, pa kaže, ovo me ovoliko, kaže, njemu svakako pripada toliko. I zato kad napisao babo oporuku, dajem jednom sinu sve, jednom ništa, jednom ovoliko, tu oporuku stavimo na gdje? Na vagu.
Kur'ana i sunneta. I šta je u njoj ispravno uzmemo, šta ne ispravno, to se poništi kao da nema, pa to je babo je, babo je prekoračio sve granice time što je jednom uskratio, šta? Nasljedno pravo, a drugom dao više sliče tome. Osim Allahu dragi, ako to zahtjeva din islam i propisao nešto drugo. Međutim, koliko se danas ljudi ogriješi zbog toga na smrtnoj posteli kada treba da bude najpravedniji i da sretne Allaha, jer čovjek će, braće, obožavati Allaha 70 godina, napisat će nepravednu oporuku pa će ući u džehennem, kako to je šlo od Isu. A obožavat će, živeće i Allahu griješti na kraju života, napisati, pored tih 70 godina griješenja svoga života, napisati pravednu oporuku i izbodnje ući u džennet. Pravda je velika stvar. Zamislite on na smrtnoj posteli i napravi tu najveći kiks koji mogu napraviti. Wallahi, da ti taj, to dvoje djete da ti dovi i dan i noć, da se ne diže sa sežde, ništa to ne koristi. A pitanje je hoće li ti dovu nakon toga učiniti. Pa je podjela znači došla i mora se znači ispoštovati kako je došla. On ima svoje pravo i da napiše babo, nema ništa, ja ne dozvoljavam nikome, nije, ja bolestan bio, 5 godina me nije došao obići. To između tebe i njega na sudnjem danu, dobročinstvo, dobročinstvo, to vi rješavate ovdje, nemaš pravo ti njemu da činiš nepravdu. Pa on ima svoje hak, svoje pravo. Ima jedan slučaj kada dijete neće naslijediti roditelja. Roditelj, vjernik, broj jedan. Dijete, vjernik, broj jedan. Sve što tiče vjere, sve u redu. Ne, ima djece, troje, petero, šestero, ne smije niko uzeti pare. Može li kome naopasiti? Ovo su ova pitanja koja su ovako, na koja je teško odgovoriti, nije neka posebna korist u njima. Možda u ovome konkretno jeste, ali ima jedan propis bitan. Ne, dijete je znači ostalo iza babe. Babo je umro, preselio, dijete ostalo iza njega, vjernici, nema nikakve prepreke s te strane, a ne smije ništa uzeti. Ni pare. Dug. Nije. Ostoji metak. Ispred njih imetak i on ne smije ništa dirnuti. To je, braćo, kada umre poslanik i ostaje za sebe djecu. Poslanice ne nasljeđuju. Poslanik kaže: La nures, ma te rekna sadaka. Ma te rekna fehova sadaka. Kaže, mi se ne nasljeđujemo. Ono što ostavimo, to je šta? Sadaka. I ovo je prva stvar zbog koje je nastalo razilaženje između ehlu sunneta i šija. Prvo o čemu se razišli, ehlu sunnet i šije, je ovo. Zato što oni smatraju da treba da nasljednica poslanika treba prihvatiti, jel tako, prihvatiti, pripasti Fatimi, radijallahu ta'ala anha, i Ehlu Bejtu. A Ebu Bekr prenosi ovaj hadis kod Buharije. Baš po nesreći Ebu Bekr. Ebu Bekr da iko drugi prenio, ali kud ti baš da ti to preneseš nam, jel tako? A ima hadis kod imama Ahmeda da se kaže mi poslanici ne nasljeđuju nas poslaniki. Ono što ostavimo, kada je to je sadak. Znači za poslanik. Pa kad umre poslanik i ostane za njega ko? Dijete. Onda je, znači, onda nema čega. Nasljeđivanja. Nema nasljeđivanja. Protiv ima nasljeđivanje, a ima pravo da se napiše oporuka koliko? Trećina, oporuka, može maksimalno biti trećina. Došao kod muslima u sahihu, od Imrana ibn Husajna, radijallahu ta'ala anhu, da je rekao: kaže,
bio je čovjek u vrijeme poslanika sa osanem, pa je oporučio, imao je 6 robova i oslobodio je svi 6 pred smrt. Pa ga je poslanik sa osanem naljutio se, kad je to čuo, pozvao ga. Pa je pozvao svi 6 robova. Svi 6 je slobodno. Pa je vratio je četvrtica, pustio dvojicu. Koliko je pustio? Trećinu. Trećinu pustio. Trećinu imaš pravo. A dvije trećine ostaju kome? To su nasljednici. Ako si to htio raditi, trebao si to raditi za života, kada si ti bio tako, ideš ti, zdrav si, i možeš opet pribaviti imetka i tako. To je nešto drugo. Ali na smrtnoj posteli, kada ništa, ti odlaziš i sav svoj imetak tako podijeliš i ode, pa je dvojicu, kako je oslobodio dvojicu? Bacio kocku među njima. Kocku mi kažemo, to nešto, na bilo koji način, ovaj, paru što mi bacamo, tako. Šta se, kako dođe, uglavnom, pa je dvojicu, na dvojicu je izašao, znači koji će biti slobodni, a ostali su ostali šta kao, jer kocka se baca kada imaju svi isto šta? Pravo. Dvojica došli, hoće da uče ezan i pred mikrofon. Kaže, a nema stalnog muezina. Kaže, koji će, a isto ova dvojica, znači znaju propise ezana i došli zajedno, kocka. Tako je za ulazak u safu. Zar nije došlo u hadisu da znaju kakva je vrijednost u prvom safu? Šta? Ne bi prijatno, nego šta? Da se kocka baci. Došla dvojica i zajedno, do mikrofona. Kaže, koji će? Kaže, ja ću, ti ćeš. Ja ću, ja ću. Kaže, ne, ja imam veće pravo. Zašto? Kaže, zato što ti u ezanu dodaješ wa enne alijen valijullah. A? Ima li pravo na ezanu? Dobro. Pa je oslobodio šta? Dva roba. Kaže se u rivajet kod imama Ahmeda, hememtu ella usalli alejhi. Kaže, poželio sam, kaže, razmišljao sam ome, kaže, da mu dženazu ne klanjam. Kome? Ome čovjek što je oslobodio, sav svoj imetak podijelio, gdje? Na smrtnoj. Kaže, razmišljao sam da mu dženazu ne klanjam. Možete zamisliti kakva je to osuda. Nije to jednostavan prijestup, tek tako nešto uradio. Jer poslanik kada kaže, neko me razmišljao da dženazu ne klanjam, to je, znači, radi se o jako ozbiljnom i opasnom propustu grijehu. Došao od Buhari u Sahihu da Ibn Abbas govorio. Kaže, imovina je pripadala muškom djetetu, a oporuka roditeljima. Kaže, pa je uzvišeni Allah od toga stavio van snage ono što je htio, dokinuo ono što je htio, tako. I propisao je, kaže, muškom djetetu pripada koliko dvijema ženskima. Roditeljima svakom od njih je propisao po jednu šestinu. Tako. A propisao je ženi ili jednu osminu ili jednu četvrtinu, a propisao je mužu jednu četvrtinu ili jednu polovinu. Ili ovisno djetetu. Rekao je Rebije ibn Husajm, nema osijeta nasljedniku, jel? Pa je rekao Urve ibn Sabit, rekao mu, kaže, gdje mi, kaže, oporuči svoj musaf iz koga si učio. Musaf iz koga si ti učio, ostavim taj musaf. Kaže, pa se on okrenuo pa pogledao u svoju djecu, pa je rekao, o ulul arhami ba'duhum eula bi ba'din fi kitabillah. Kaže, a rođaci su prema Allahove knjizi jedni drugima preći. Pa je ostavio to šta svojim
nasljednicima. Ni Musafu, znači, nije poručio. Imam Šafija je oporučio da svakome iz njegove loze koja je Šafija, da mu se da po dinar iz njegovog imetka. Oporučio, imao imetka ostalo, pa je oporučio da se po dinar da iz imetka, radijallahu ta'ala, anu. Ono moje ajet je duži, pa ćemo što nastaviti. Završit ćemo ga u narednom našem predavanju. I možda još ajet ili dva posljednje. Allahu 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 Allahu